Charleston, modern 20s, jazz era, streamlining, swing, stil ludih 20-ih, stil modern ili jednostavno art deco, pojavio se i brzo sazrijevao u budnim desetljećima između dva svjetska rata. Stil prože duhom kozmopolitizma, ekstravagancije, udobnosti, velegradskog luksuza, lakomislenosti, smjelih poduhvata, rizika i novih otkrića, prepoznat je 1925. Na velikoj pariškoj izložbi dekorativnih umjetnosti i industrije. Isprva je smatran izdankom Art Nouveau, odnosno pariške secesije. Za razliku od secesije, koja svaki motiv prevodi u ključ vlastitog rukopisa, Art Deco je eklektičan. S izvjesnom dozom samouvjerenog šarma, elegantno posuđuje iz riznica drugih stilova. Kao što mu ime govori, Art Deco je prije svega dekorativan stil. Neodoljiva sklonost ukrasu temelja mu je osobina. Potreba za fantazijom raskoši pa i rasipnosti koja je obilježila epohu tumači se kao reakcija na traumu oskudice i prisilne štednje za vrijeme Prvog svjetskog rata. U atmosferi poletnog optimizma stvoren je novi model suvremenosti, čiji se elan ogledava u senzacionalnim graditeljskim čudima, impresivnim prekooceanskim plovilima, kazališnim i filmskim spektaklima. Velegrad, megapolis, osobiti dojam što ga stvara njujorški Manhattan, postaje osnovni motiv koji se provlači kroz arhitekturu, dizajn, modu, primijenjenu i visoku umjetnost. Ovisano preplitanje ukrasa i motiva, podjednako smjelo barata povijesnim i suvremenim citatima u širokom rasponu od nešto konzervativnijih neostilova, kao što je vrlo popularan neoklasicizam, do avangardnih, osobito kubizma, konstruktivizma i futurizma. Moderna avijacija, električna rasvjeta, radio, prekooceanski linijski brodovi i neboderi postaju amblemi epohe. U svom najboljem izdanju Art Deco predstavlja glamur, ekstravaganciju, luksus i sasvim jasnu svijest o modernosti. Premda je teško zamisliti bez secesijskog modela, novi se stil afirmira u stvarnosti po mnogo čemu drukčijoj od svijeta na prijelazu stoljeća. Secesija, premda za cijelo desetljeće ulazi u 20. još uvijek zadržava crte stroge staleške tradicije, klasnih hijerarhija, građanskih i društvenih konvencija, odgoja i bontona 19. stoljeća. Mislim da se može Art Deco definirati kao svojevrstan nastavak secesije u tom pluralizmu stilova od ekspresionizma do nadrealizma. Art Deco je pokušao secesijske elemente, to znači dekorativne i uporabne elemente, prenijeti u jedan svijet koji je raspolaže novim medijima. Pazite, klasična secesija, uzmimo bečku secesiju ili parišku secesiju, to su fenomeni koji su uglavnom ipak obilježeni određenom građanskom kulturom. To su objekti koji su rađeni, velikim dijelom rađeni, ne za izložbe, nego za stanove, za uporabu. Međutim, oni su tim svojim posebnim, osebujnim oblicima ili su dobili umjetničku vrijednost. Art Deco nema potporu programatskih članaka, manifesta, deklaracija, proglasa, kakvi su pratili ekspresionizam, nadrealizam ili futurizam. Nije imao svoje istaknute vođe, niti izgusnute redove. Nije bio limitiran na određeni grad koji bi odigrao ulogu metropole stila. Posvaja različite autore koji svojim dijelima prvenstveno odgovaraju na narudžbe klijenata ili aktualnom ukusu tržišta, povezuje slična dekorativna elegancija, a ne škola ili pokret. Činjenica je da se zapravo gotovo nijednog autora ne bi u hrvatskoj povijesti umjetnosti bilo mogli definirati kao Art Deco
umjetnika, nego su mnogi od njih imali određene faze, trenutke kada su se koristili tim stilskim vokabularom, kada zapravo određeni autori, na primjer Meštrović, koristi elemente adekoa u svojem izrazu, ili je to, ne znam, jedan Uzelac, Gecan, ili je to jedan, ne znam, Fischer, ili je to, ne znam, od arhitekata Planić ili Kovačić, tako dalje, tako dalje. Znači, on zapravo nastaje, uvjetno da kažem, na nekakvom tržištu. Znači, on se tek post festum prepoznaje. On se ne prepoznaje u ideji, nego u manifestaciji. To je jedan. Drugo, on je bio stil koji je bio bitno vezan za grad. On je urbani, prvenstveno urbani stil, znači stil građanstva. Za razliku od avangardi koje podupiru preobrazbu u klasno podijeljenog društva, art deco je jednostavno dekorativan. Nastajući u udobnom krilu velegradskog luksuza, kao stil manje više situiranog građanstva, politički je neutralan. Rani art deco sklon je blistavim i skupocjenim, čvrstim i izdržljivim materijalima, složenim i spjelim konstrukcijama, tektonskim pa i estetskim rizicima. Ukida granice između arhitektonskog i inženjerskog zadatka. Afirmira nove, inovativne pristupe oblikovanju. Kombinira motive iz graditeljskog, kiparskog ili dizajnerskog vizualnog rječnika. Izvedba oblika brižno proračunatih proporcija ne ostavlja se samo na studijsku preciznost projektiranja, nego i jednakoj mjeri na vrhunsko umijeće dobro školovanih majstora umjetničkog obrta. U smislu duha vremena, art deco će se odraziti na sve vidove i pojavnosti, bilo kulturnog, bilo recimo zabavnog života, i na neki način, znam da se neki teoretičari umjetnosti neće složiti sa mnom, ali mislim da je to ipak jedan početak onog što mi danas nazivamo pop kulturu. Predratni svijet ugljena, pare i čelika pretvara se u svijete nafte i benzina. Masovno korištenje visokooktanskog energenta stvorilo je svojevrstan adrenalinski šok. Svijet se ubrzao kao nikad prije, postao je bogat i zabavan. Počinje nova kultura, kultura zabava. To je razdoblje kad se počne javljati i zabavna glazba, utjecajem američke kulture. Tu vrlo brzo se prihvaća i džez. Prihvaćaju se neki plesovi koje naše prethodne generacije nisu plesali, poput Black Bottoma, Charlestona i slično. I zahvaljujući novim medijima, što je vrlo bitno, koji su to doba javljaju, poput ilustriranih tjednika, što je isto tako koincidira sa tim razdobljem, fotografije, koja će zaokupiti više od 2/3 površine tih tjednika, zatim film, naravno. Dakle, to je vrijeme kad se počinju razvijati svi suvremeni mediji i na taj način je moguća difuzija ideja pa i stil.
Inače, područje grafičkog dizajna je strahovito važno u razdoblju Art Deco-a. Kažem, kao što je Georges Barbier odredio cijelu jednu estetiku kroz svoje plakate i ilustracije, tako je kod nas Oto Antonini. Njegova rješenja, dakle, tih naslovnica svijeta su emblematska. Antonini je bio urednik i ilustrator tjednika Svijet od 26. do 36. I sva područja života je od mode do društvenih zbivanja, on je to sve registrirao na svojim ilustracijama. U ono vrijeme su se pojavili prvi modni časopisi u današnjem smislu. Naravno da je bilo i prije takozvanih ženskih, u 19. stoljeću takozvanih ženskih časopisa koje su propagirale modu i tako dalje. Ali da se recimo časopis u isto vrijeme pojavi ili srodan časopis u New Yorku i u Beču i u Pešti i u Milanu i tako dalje, to je novi fenomen i da se kaže danas cijela Europa nosi određen modni proizvod. Recimo, Šeširi zna se, kad je Lindberg prvi prevalio put, jeli, od Amerike do Francuske, onda je došao u modu jedan šešir koji je bio nalik na onu kapu, avijatičarsku kapu koju on nosio. Dobro, to je bila moda nekoliko godina ili mjeseci, nije važno, ali je bilo univerzalno. To su bile poruke koje su tako reći vrijedile za svakog. Novo otkrivena prometna pokretljivost i senzacionalna arheološka otkrića, poput nalaza Tutankamonove grobnice i Pompeja, približile su prostor i vrijeme na dotada neviđen način. Jedan od fenomena Art Deco-a jest upravo taj da je on, zahvaljujući tada suvremenim medijima, znači fotografiji kao novinskom mediju koji prenosi poruku, radiju, je postao globalan. Svi plešu na istu muziku, tada je to bio džez, gdje u Hrvatskoj 925. godine u selu pokraj Koprivnice vi imate jazz band. Zato jer se već slušao Radio Beč. 26. počinje funkcionirati Radio Zagreb, prvi radio u cijeloj regiji. To je doba kad počinje funkcionirati Hollywood, kad je postaje Hollywood ono što mi danas znamo da je Hollywood. Vidimo koliko je bio snažan utjecaj hollywoodskog filma, odnosno što više te prateće produkcije i pratećeg ili takozvane postprodukcije koje su stizale uz pojedine filmove, mnoštvo fotografija, glumaca i slično, pa su i naši fotoateljeri nastojali slijediti te nekakvu novu estetiku, poglavito u snimanju portreta. Tako da su dva fotoateljera u Zagrebu, Foto Tonkin i Foto Mozinger, mogli bi biti paradigmatski primjeri stila. Doba Art Deco-a uspostavlja nove standarde individualnih sloboda. Novi odnos prema ljudskom tijelu, spolnosti, odijevanju ili sportu. Pojavljuje se fenomen takozvane masovne mode, gdje svi koji iole sebi mogu priuštiti neki luksuzni predmet, se orijentiraju prema modi određenog grada, određene države ili određenog kontinenta. Sve te mlade djevojke su nosile bubiko frizuru. Naime, u tom razdoblju se pojavljuje jedan fenomen takozvane flapper girl. Recimo, zajednički nazivnik im je bio da su to bile posve mlade djevojke koje su kidale dotad dugu kosu, nosile taj bubikov, pušile i to vjerojatno sa nekakvom cigašpicom i slično. Naravno, tu treba tražiti uzore i pojedinim, ne samo filmu, nego i romanima poput Velikog Gatsbya, Scott Fitzgeralda. Kasni Art Deco nakon 30-ih sve se više okreće od prošlosti ka budućnosti.
odbacuje antičke elemente i preuzima futurističke. Nadahnjuje se estetikom stroja i industrijskim dizajnom, takozvanim streamline konceptom. Streamline modern je stil kojim se zaokružuje epoha Art Dekoa. Dok ga neki smatraju zrelim Art Dekoom, drugi ga tumače kao posve zaseban stil. U svakom slučaju, početkom 30-ih, način oblikovanja čistim zaobljenim linijama, krivuljama aerodinamičkih i nautičkih izvorišta, zauzima središnje mjesto u matici popularnih stilova. Kao produkt logike vojnih inženjera zrakoplovstva i balistike, prvo ga prihvaća automobilska industrija. Ideja automobila kao kočije bez konja preobražava se u pojam elegantnog vozila izduženih sinusoidnih linija koje pojačavaju sugestiju brzine. Streamline koncept preko industrije automobila prodire i na tržište proizvoda široke potrošnje. Aerodinamični oblici udomaćuju se u posve statičnim objektima, od industrijskog dizajna aparata i pokustva do arhitekture. Nepotrebni ukrasi koji su zatrpavali arhitekturu, umjetnost ili dizajn ranog Art Dekoa iščezavaju. Koriste se jednostavni, dostupni i jeftini industrijski proizvedeni materijali. Oštar rub topi se u mekoj nadirućoj krivulji. Slučajno ili ne, snižavanje stupnja klavoroznosti poklapa se s vremenom velike krize. Jednostavnost i racionalizacija dobro su prihvaćene i od proizvođača i od korisnika, premda sami oblici još uvijek sugeriraju ili barem podsjećaju na bolja vremena. Premda je istini za volju linija koja nadire u smjeru kretanja zapravo pseudo-aerodinamična, njezina vizualna uvjerljivost otkrila je nešto o čemu će voditi računa sve buduće tehnike reklamiranja. Postalo je jasno da sugestivan dizajn može stvoriti želju i iako ne postoji potreba. Nakon što je otkrivena hipnotička moć dizajna, oglasna se poruka sve manje obraća razumnom konceptu zadovoljenja potreba i sve se više približava proizvodnji želja. To stilizacijsko načelo, međutim, ima i izvjesne socijalno-tržišne konotacije. Predmet koji već izgledom sugerira svoje industrijsko porijeklo, u isti mah iskazuje da nije odviše skup, odriče se ekskluzivnosti i stvara osjećaj dostupnosti. Art Deco jest počeo kao ideja jednog ekskluziviteta, a zapravo njegova glavna karakteristika je izuzetno širenje i primjena tih, recimo, stilskih elemenata u najširim krugovima, odnosno, naravno, to je omogućeno industrijskom proizvodnjom. Nakon što je monumentalnih suvremenih zigurata od stakla i betona, postoje američkim nacionalnim stilom. Amerika je odbila sudjelovanje na izložbi Art Deco Decoratif u Parizu 1925. godine sa stavom da u Americi nema moderne umjetnosti, da oni nemaju što tamo raditi. A zapravo je upravo Art Deco bio taj koji je definirao američke gradove od Miami Beacha do, ne znam, New Yorka, Chicaga i tako dalje, i svi ovi neboderi od Empire State Buildinga, Rockefeller centra su zapravo Art Deco u svom najsjajnijem obliku. Razlog između dva rata može se ukratko definirati kao rasap kolonijalnog svijeta i uspon nižeg građanstva. Predratne kolonijalne migracije pomalo prerastaju u postkolonijalne, turističke. Ponos flote više nije trgovački, niti sivi ratni brod, nego bijeli parobrod, putnička krstarica s luksuznim salonima i terasama. Art Deco izlazi iz građanskih salona, odlazi na ulicu u obliku plakata, recimo, umjetnički zamišljenih plakata.
to početak oglašavanja, zapravo početak industrializacije, početak oglašavanja, veliki sajmovi, početak je Zagrebačkog zbora, strašno je važno istaknuti značaj plakata koje je radio Atelier 3, na primjer, u Zagrebu. Deco traži umjetnost na ulici i ako pogledamo te plakate, onda vidimo da se po mom sudu vrlo skladno i vrlo promišljeno da se sklapaju, odnosno uzajamno prožimaju elementi uporabnosti, mora biti informacija ili recimo sprema se neko putovanje ili propagira se turizam, ali napravljeno tako da nije čista informacija, nego da ima višak estetske vrijednosti. Francuski pjesnik Paul Valéry je jedan put rekao, doduše ne za likovnu umjetnost, nego za književnost. Kaže, velika književnost je ona književnost koju čitamo i onda kad smo sve već saznali što piše u tekstu. Ali nas tekst svojim oblikom, svojim intenzitetom, svojim, ne znam, ako je lirika, zvukovnim sklopovima, onda nas privlači bez obzira što u njemu piše. Tako su slični zapravo i plakati Art Deco. Mi ih gledamo danas, iako su te haljine ili ti brodovi i tako dalje, za nas već prošlost, ali mi nalazimo taj, da tako kažemo, taj višak estetske vrijednosti. Art Deco je stil naglog ekonomskog rasta u desetljećima nakon Prvog svjetskog rata. Izraz samosvijesti dobrostojećeg građanstva. Njegov avanturistički duh sklon je provokativnim inovacijama, otvaranju tabu tema i isticanju estetskog. Najčešće se povezuje s modom, urbanom kulturom, masovnom potrošnjom, manje više luksuznih predmeta. Nagli gospodarski napredak promijenio je svakodnevni život i način razmišljanja mnogo više nego što je još prethodna generacija mogla i zamisliti. Modernizacija proizvodnje povećala je potražnju za nekvalificiranim radnicima, a smanjila potrebu za majstorima zanata. Jeftina radna snaga postala je snažno gorivo dotada neviđenog gospodarskog rasta. Čovjek je mogao vjerovati da će uskoro sa sve manje rada moći sve bolje živjeti. U svega nekoliko godina svijet je dobio izgled koji se ni do danas nije mnogo promijenio. Moglo bi se reći da je modernost u osnovnim crtama stvorena upravo tada. Međutim, po nečemu se i bitno razlikuje. Kultura zabave tada još nije bila razdvojena na kulturu i zabavu. Senzacionalne izložbe još uvijek su u prosvjetiteljskom ključu. Sport je dio kulture zdravlja. Film je još uvijek mnogo dugovao Fritzu Langu u Jezenštejnu. Kabaretske šansone, poezije. Hedonizam nije bio odvojen od stila.
Thank you.